Dobar dan. Dobar dan. Ja sam svima poželao sreću. Vi ste sekretar organizacije Prodike Nagodike. Tako, tako je. Ovo je veoma značajan trenutak za vas i vaše članstvo. Tako je, ovo je možda najznačajniji trenutak u Pirotskom, da kažem, okrugu. Svi naši članovi su presrećni, dobijamo nove prostorije koje su za razliku od onih koje su stare već 50 godina, itekako bolje, imaju bolje uslove za rad. Nadam se da će nam puno doprineti bolje u radu naših organizacija. Šta su prvi sljedeći koraci? Šta želite još da radite za ove ljude? Pa, što tamo niste mogli? Pa puno toga prvenstveno nismo imali, da kažem, tih tehničkih uslova. U zimskom periodu, recimo, da smo imali problema sa grejanjem, tako da će ovdje biti sve to mnogo bolje. Imaćemo sve uslove, bukvalno vidite ovdje terene, sa tim terenima možemo neke sportske aktivnosti. Aktivni oni, ima ih dosta. Pa aktivni su Ali sad će biti aktivni. Sad će biti aktivni, vjerovatno. Jer ipak je ovdje itekako bolji uslovi za rad.